Uoči početka rada britanskog parlamenta, 20 demonstranata koji su se na poziv organizacije Greenpeace popili na krov zgrade parlamenta zahtijevajući nova pravila u oblasti klimatskih promjena. Policija je saopštila da su demonstranti uhapšeni zbog narušavanja bezbjednosti parlamenta. Greenpeace je saopštio da je 55 njegovih aktivista učestvovalo u protestima i da je na krovu ostalo još oko 20 demonstranata. Demonstranti su nosili transparente na kojima je pisalo "Promijenite politiku, spasite klimu". Greenpeace je objavio da preostali aktivisti namjeravaju da ostanu na krovu sve dok poslanici ne dođu na posao.